Evo, gospodine Musemiću, prva pripremna utakmica, pobjeda. Pa dobro. Prvi je dojam da ima još puno prostora za napredak. Pa dobro. Težak teren za igru, protivnik dosta motivisan, drugo poluvrijeme puno bolje nego prvo, tako da sad igrali smo dvije ekipe po 45 minuta, sam iskombinovao, izmiješao, tako da, eto, da dobiješ neku sliku osnovnu, tako da nisam ni bio opterećen rezultatom, nego eto, da odigramo, ali zaista je teren jako težak za igru. Evo, neki generalno prvi dojam o ekipi Tuzla City-a, tu ste desetak dana odrađeno nekoliko treninga, da li se od prve minute šansu trojici Novajlija? Pa dobro, u svakom slučaju da će svi dobiti svoju šansu, da sad zavisno ko će na koji način iskoristiti, tako da moramo svakom dati šansu da bi imali neki uvid, tako da ono, početak je tek i mislim još ovo što su do sad radili, sam dosta zadovoljan kako su radili, s tim što prvo povrijeme nije bilo onako kako smo se dogovorili, ali Bože moj, jel? Evo, nastavak priprema, što vas očekuje u narednom? Pa tu smo još, treniramo, u srijedu igramo sa Verežom još jednu prijateljsku utakmicu i vraćamo se i onda posle toga ćemo da vidimo šta i kako, jer pa se nadam da će možda teren biti malo bolji, pa će biti neki uslov malo korektni za fudbal, jel? Hvala najljepše.